Mreža za afirmaciju nevladinog sektora predložila je predsjedniku parlamenta Ranku Krivokapiću da zakaže vanrednu sjednicu Skupštine na kojoj bi vrhovna državna tužiteljka Ranka Čarapić bila razriješena dužnosti zbog iznošenja neistina i obmanjivanja poslanika i javnosti. Izvršna direktorka Mansa Vanja Ćalović smatra da bi Čarapić trebalo razriješiti i zbog očigledne nespremnosti da pokreće istrage po službenoj dužnosti i izostanka konkretnih rezultata u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Ćalović je u otvorenom pismu Krivokapiću navela da je Čarapić na posljednjoj sjednici Nacionalnog savjeta za evropske integracije kazala da joj Mans nije dostavio članke iz medija o mogućim krivičnim djelima vlasnika Željezare Nikšić.